Bolnica u Doboju je po svim parametrima druga po veličini u Srpskoj. Raspolaže sa ukupno 10 operacionih sala, a nedavno je završen projekat rekonstrukcije 4 sale, po 2 u službi hirurgije i ginekologije, te jedna porođajna sala. U obnovu ovih sala uloženo je 300.000 maraka. Sredstva u iznosu od 200.000 maraka obezbijedio je predsjednik Srpske, a vlada Republike Srbije 100.000 maraka. Kako je rekao načelnik službe za hirurgiju u ovoj zdravstvenoj ustanovi, godišnje obave više od 2000 operacija. Rekonstrukcija sala, ističe, došla je u pravo vrijeme jer su iste bile u lošem stanju. Ovo renoviranje je stiglo u posljednji čas jer nisam siguran koliko dugo bismo već te nedostatke i mane koje su ove sale imale uspijevali da kompenzujemo, kažem, povećanim trudom i angažmanom. Tako da smo svi presrećni što smo dočekali da napokon možemo da radimo u idealnim uslovima, rekao bih, uslovima svjetskog nivoa. Tokom posljednje 4 godine u rekonstrukciju zdravstvenog prostora Dobojske bolnice uloženo je 5 milijuna maraka. Realizovan je i projekat energetske efikasnosti u sklopu koga je zamijenjena fasada i stolarija. Velike planove imaju i za sljedeću godinu. Danas je upravo trebala početi posjeta delegacije Republike Srpske Kini i u okviru te posjete planiran je i sporazum sa kineskim vlastima o ulaganju u zdravstveni sektor Republike Srpske, među kojima bi kao najznačajnije ulaganje, ako sve bude išlo kako treba, trebala biti ulaganje u izgradnju nove Dobojske bolnice, za koju mi već imamo riješene imovinsko-pravne odnose, znači teren na kojem bi se gradila i projekat idejni urađen. Kako je rečeno, u sljedećoj godini u Dobojskoj bolnici akcenat će biti na razvoju patoanatomije i mikrobiologije, a plan je da novo uvedene procedure operacije kuka i katarakte postanu rutinske. Krsnu slavu ova zdravstvena ustanova obilježila je polaganjem vijenaca i cvijeća na spomenik podignut u čast radnicima koji su poginuli tokom proteklog rata, kao i uz molitvu i lomljenje slavskog kolača.